Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine raspisalo je konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma i starih zanata. Sredstva se dodeljuju programima za podršku investicijama za izgradnju, dogradnju i adaptaciju objekata i nabavku opreme radi pružanja ugostiteljskih usluga u domaćoj radinosti ili seoskom turističkom domaćinstvu i programima za podršku investicijama za nabavku opreme za bavljenje tradicionalnim zanatima koji su sertifikovani u skladu sa podzakonskim aktom kojim se uređuju poslovi koji se smatraju starim i umetničkim zanatima, odnosno poslovi domaće radinosti. Pravo na korišćenje podsticaja pod uslovima utvrđenim ovim konkursom imaju fizička lica, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici i pravna lica. Da bi zainteresovana lica mogla da konkurišu, moraju najpre da isvrše kategorizaciju objekta u domaćinstvima za bavljanje seoskim turizmom. U opštini Svrljig je kategorizacija domaćinstava besplatna, a za kategorizaciju je potrebno samo da vlasnik objekta, odnosno nosilac gazdinstva, podnese zahtev na pisarnici opštine, nakon čega će izaći komisija na teren i pregledati objekat koji se kategoriše. Ukoliko postoje nedostaci, komisija će naložiti da se oni otklone. Nakon isteka roka, komisija opet izlazi na teren i ukoliko su nedostaci otklonjeni, dokumentacija se dostavlja Agenciji za privredne registre koja vrši zvaničan upis domaćinstava za bavljanje turizmom. Detaljnije informacije o konkursu mogu se dobiti na sajtu Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine ili u opštini Svrljig.